Dobroveče, pratite vesti. Vlada Srbije dostavila je poslanicima izveštaj o pregovaračkom procesu sa institucijama privremene samouprave u Prištini od 1. septembra 2022. godine do 15. januara ove godine, u kome se ističe da je u ovom periodu došlo do eskalacije krize kao i sistematske diskriminacije i nasilja prema Srbima na Kosovu i Metohiji i ocenjuje da za takav razvoj događaja isključivo odgovornost snosi prištinska strana. U izveštaju se ističe i da Beograd neće odustati od zahteva da zajednica srpskih opština bude hitno formirana, kao i da će vlada Srbije i u buduće biti usredsređena na neposrednu zaštitu bezbednosti srpskog naroda u pokrajini, kao i na zaštitu srpskih nacionalnih interesa. Kako je najavljeno, poslanici će izveštaj o Kosovu i Metohiji razmatrati na posebnoj sednici koja počinje u četvrtak 2. februara, a u radu će učestvovati i predsednik Srbije Aleksandar Vučić. U izveštaju se navodi da o stepenu ugroženosti Srba na Kosovu i Metohiji svedoči podatak da su u prethodna 4,5 meseca zabeležena 68 etnički motivisanih napada, što je 25% ukupnog broja takvih napada na Srbe od dolaska Kurtija na čelo vlade privremenih prištinskih institucija. Predsednik Srbije Aleksandar Vučić i predsednik Bugarske Rumen Radev prisustvovaće sutra početku izgradnje gasnog interkonektora između Srbije i Bugarske na bugarskoj teritoriji. Međusistematska gasna veza Bugarska-Srbija u Srbiji biće dužine 109 km, a ukupna dužina dvosmernog gasovoda kroz obe države je 170 km, od Novog Iskara u blizini Sofije do Niša, dodaje se u saopštenju. Ukupna vrednost gasnog interkonektora Niš-Dimitrovgrad-Bugarska prema proceni Evropske investicione banke iznosi 85,5 miliona evra. Savetodavci poljoprivredne stručne službe Sremska Mitrovica danas su bili u Staroj Pazovi kako bi pomogli proizvođačima u izdavanju identifikacionog broja koji je neophodan za registrovanje poljoprivrednih gazdinstava na e-agraru. Procedura je veoma jednostavna jer je potrebna lična karta i mail adresa. Onima bez pametnog telefona neophodna je lična karta sa čipom kako bi im u MUP-u izdali sertifikat o elektronskom potpisu. Savetodavci su ujedno skenirali QR kodove koje su izdavali da bi olakšali poljoprivrednicima posao oko prijave na e-agrar, objasnio je Dejan Stepanović, stručni saradnik za ratarstvo i povrtarstvo poljoprivredne stručne službe Sremska Mitrovica. Ministarstvo poljoprivrede pokrenulo je proces uvođenja registrovanih gazdinstava u elektronski sistem e-agrar kako bi se modernizovao i ubrzao proces upisa i promene podataka u registru poljoprivrednih gazdinstava. Savetodavci poljoprivredne stručne službe Sremska Mitrovica su bili zadovoljni odzivom u Staroj Pazovi, gde dolaze ponovo u četvrtak, a zatim i sledeće nedelje u utorak i u četvrtak i nalaziće se u sali za venčavanje u zgradi opštine. Od marta 2022. godine 2,5 miliona putnika prevezlo se vozom na relaciji Beograd-Novi Sad tokom perioda promotivnih cena voznih karata. Nakon skoro godinu dana promotivnog perioda, od 1. februara počinje i prodaja pojedinačnih voznih karata po redovnim cenama u skladu sa važećom tarifom Srbija voza. Cene karata na regio vozovima koje nisu bile obuhvaćene promotivnim periodom ostaju nepromenjene. Za relaciju Beograd-Novi Sad omogućena je online kupovina karata putem web sajta ili aplikacije uz popust od 5%. Uživaj bez duvanskog dima. Ostavite pušenje i produžite život. To je snažna poruka koju je Crveni krst Stara Pazova preneo srednjoškolcima na 31. januar, Nacionalni dan borbe protiv duvanskog dima. Više od 8 miliona ljudi godišnje umre od posljedica pušenja, a počinje se već u ranim tinejdžerskim danima. Pre su dečaci prednjačili, ali sada su ih devojke procentualno i prestigle kada je u pitanju konzumiranje cigareta. Zakonom o zaštiti potrošača je za prodaju duvana maloletnicima zaprećena novčana kazna od 300.000 do 2 miliona dinara za prodavce, ali je teško utvrditi da li se prekršaj zaista dogodio. Zato imajte moralnu odgovornost i bar po sopstvenoj savesti nemojte kršiti zakon.
Period posle praznika, tačnije mesec januar, poznat je kao najdepresivniji mesec. Čak je ustanovljeno i da je treći ponedeljak u januaru najdepresivniji dan u godini. Depresija je sve manje tabu tema i predavanja na istu se sve češće organizuju. Jedno takvo predavanje će se održati sutra u Beloj zgradi u Staroj Pazovi sa početkom u 18 časova u organizaciji Fondacije Zdrav život u saradnji sa Domom zdravlja Stara Pazova, a ulaz je slobodan. Naučit ćete kako da prepoznate depresiju i uzroke, pobedite hronični umor i neraspoloženje, kontrolišete stres i negativne misli. Za radio televiziju Stara Pazova govorio je dr. Daniel Živanović, koji će biti predavač. Prema najavama iz EPS-a, sutra u periodu od 10 do 13 časova bez struje ostaju potrošači u Novim Banovcima u Alaskoj ulici od ulice pilota Milenka Pavlovića do Dunavske ulice. Odbojkašice Jedinstva iz Stare Pazove igraju u četvrtfinalu ovogodišnjeg kupa izazivača protiv portugalskog Porta. Jedinstvo će u četvrtfinalu biti domaćin u prvom meču, koji će biti odigran sutra od 19 časova u Hali parku Staroj Pazovi, dok je revanš zakazan za 8. februar u Portugaliji. Vreme sutra promenljivo, suvo i malo toplije. Najniža jutarnja temperatura od minus 3 do 2, najviša dnevna od 7 do 13 stepeni. U toku noći na oblačenje sa severa sa mešovitim padavinama. Pratili ste vesti radio televizije Stara Pazova. Hvala na pažnji i prijatno veče.